donesena je odluka da stanovništvo. Učenici su obišli kompleks memorijalnog centra u Potočarima, prisustvovali istorijskom času održanom pod Musalom i pogledali film o stradanju Bošnjaka. Ovdje sam prvi put sa školom i smatram da je ovo jedna najznačajniji događaj koji se događa u 9. razredu. Svako kada ovdje dođem osjetit će to nešto u sebi koja potiskuje veliku tugu i bol i smatram da je obaveza za mene svakog čovjeka, pogotovo nas Bošnjaka, da dođemo ovdje barem jednom u svom životu. Osnovne škole i srednje škole i svi ljudi trebaju da posjete memorijalni centar jer je ovo veoma važno i nikad ne trebamo zaboraviti i ovo je počinje jedan genocid veliki. Nisam prvi put tu, dolazila sam prije sa roditeljima i ovdje su mi ukopani djed i Anča. Veoma je važno da učenici dođu da vide šta se desilo ovdje. Većina njihovih uzrasta od 15 godina, veliki broj ljudi, momaka ovdje je pokopan. Inače, dolazim s ovih prostora ovdje, imam jednog rođaka koji nije imao ni 13 godina, koji je ubijen ovdje u ovim halama 95. godine. Tako da je važno da učenici vide, da se upoznaju sa onim što se desilo. Imamo slučajeve gdje se jedan čovjek pronađen u 5 grobnica, tako da je to zaista teška poruka. Od prošle godine učenici Tuzlanskog kantona u okviru predmeta Historija uz udžbenik imaju i dodatak koji se bavi stradanjima Bošnjaka od 92. do 95. godine, a dio kurikuluma su posjete Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Mi smo u budžetu planirali sredstva svim osnovnim školama sa područja Tuzlanskog kantona za posjetu Memorijalnom centru Srebrenica Potočari i svaka škola, svih 88 osnovnih škola čiji je osnivač Skupština Tuzlanskog kantona u toku godine planiraju programom rada škole da posjete ovaj memorialni centar i to i urade, to i realiziraju, to budu svi učenici 9. razreda. Važna poruka je da mladi nauče da je ovdje počinjen genocid nad Bošnjacima i da su to sudski utvrđene činjenice i da je neophodno da sve ovo znaju kako bismo očuvali mir za njihovu i buduće generacije i da ovo bude opomena da se ne smiju ovakve stvari ponoviti u budućnosti. Pamtimo svoju prošlost da ne bi bila naša budućnost. Zajednička je poruka mladih nakon današnje posjete Memorijalnom centru u Potočarima.